A oni koji su stvarali SDS 1990. okupljeni oko prve SDS, krsnu slavu Petrovdan proslavili su u Palama. Članovi koordinacionog odbora prve SDS održali su i sjednicu inicijativnog odbora, sa koje je poručeno da će izborna skupština stranke biti održana 19. augusta u Banja Luci. Nije riječ o osnivanju nove, već aktiviranju rada stranke osnovane 90. godine, ističu članovi prve Srpske demokratske stranke. Ne kriju da su uvrijeđeni zbog stalnog čišćenja i odstranjivanja iz stranke. Više i nema u vrhu Srpske demokratske stranke niko od onih stvaraoca stranke i stvaraoca Republike Srpske. Sa njom vlada jedna interesna grupa. Ono demokratska moglo bi da se tumači kao diktatorska. Vidite, svako 10 dana ili 5 dana ostrane nekog. Tako da je došao trend stalnog propadanja, mi to moramo zaustaviti. Moramo se aktivirati da bi spasili što se spasiti da, kažu članovi prve SDS. Osnovni razlog ponovnog aktiviranja je to što je, ističu, SDS napustio osnovne principe utvrđene 1990. principe suštinske za razvoj Srpske i opstanak srpskog naroda. Kažu, godinama su kontaktirali rukovodstvo stranke, ali oni ne žele da pregovaraju. Mi nemamo ništa protiv SDS-a. Mi imamo problem protiv rukovodstva SDS-a koje je napustilo politiku SDS-a i krenulo nekim svojim putem. Vjerovatno putem koji je trasiran interesem pojedinaca ili grupica i koji su našli sebe u tome, dobro im je i tu se drže. Jaz između aktuelnog rukovodstva SDS-a i prve SDS pokušavaju da prevaziđu iz asocijacije stvaralaca Srpske, koji su se pojavili kao gosti u Palama. Kažu, ne treba novi raskol u stranci. Nadam se da ćemo uspjeti u tome. Ako ne uspijemo, onda bi to bio nekakva 7. ili 8. stranka ili frakcija koja se odvojila od Srpske demokratske stranke, a to nije dobro. Kako bilo, iz prve SDS poručuju program sa vraćanjem temeljnih principa, jedinstvo srpskog naroda, rješavanja pitanja mladih i boraca, bit će predstavljen na izbornoj skupštini 19. avgusta. Potvrđuju i da izlaze na opšte izbore sljedeće godine s uvjerenjem da će potom biti druga ili treća stranka po snazi iza SNSD-a.